Pred sudom počelo je ročište protiv četvorice vehabija optuženih za terorizam. Tužilac je istakao da namjerava da dokaže sve navode optužnice koje je Rijada Rustempašića, Abdullaha Handžića, Edisa Velića i Muhameda Rustempašića terete za terorizam, zločinačko udruživanje, neovlašćen promet oružjem i vojnom opremom. 5. član ove vehabijske grupe Edis Strojil je u bjegstvu. A tužilaštvo je danas podiglo i optužnicu protiv Menura Memića, Dževada Salčina i Senada Hakalovića zbog ratnih zločina nad 18 hrvatskih civila i 4 ratna zarobljenika u Trustini kod Konjica 1993. godine. A Bosni i Hercegovini je ponovo potvrđena etiketa terorizma i to iz vlastitog Ministarstva bezbjednosti. Izvještaj koji je upućen Savetu bezbjednosti UN-a potpisao je tadašnji vršilac dužnosti ministra Mijo Krešić i u njemu se navode imena čak 45 organizacija sa sjedištem u BiH za koje postoje operativni podaci o povezanosti sa terorizmom i terorističkim aktivnostima. Pitanje je veoma važno pa je i prije zvaničnog stava Ministarstva bezbjednosti BiH stiglo na dnevni red parlamentarne skupštine. Bošnjačka politika se konačno mora suočiti s realnošću i otvoriti priču o opasnosti od terorizma, posebno kada se na međunarodnoj sceni priča o Bosni i Hercegovini kao utočištu terorista. Izričiti su srpski poslanici. Potpuno je jasno da se radi o islamskom terorizmu, fundamentalistima i ovdje neko je gurnuo glavu u pijesak pokušavajući ljude da ubijedi da od toga nema ništa, u stvari krijući informacije i po starom dobrom običaju to je sada eskaliralo. A eskaliralo je spiskom koji je pod potpisom zamjenika ministra bezbjednosti Mije Krešića otišao u New York, a na kojem se nalazi 45 organizacija u BiH koje se dovode u vezi sa terorizmom. Za Bošnjake je to iracionalna priča koja šteti ugledu Bosne i Hercegovine i diže tenzije unutar nje. Zaista sam uvjeren da je to priča bez osnova ikakvog. I mislim, evo vidjet ćemo, sad je priča ušla u parlament, morat će se vjerojatno dovesti do nekog kraja. Među 45 nabrojanih organizacija su i BBI banka, Air Bosna, List Saf, preduzeće Vitezit. Vrlo je indikativno da je informaciju potpisao zamjenik ministra bezbjednosti iz reda hrvatskog naroda, čiji predstavnici u parlamentu nisu željeli komentarisati ovaj slučaj dok se ne upoznaju sa svim njegovim detaljima. Međutim, upućeniji u rad bezbjednosnih struktura uvjereni su da su navodi tačni i da će biti potvrđeni. Pa ja ću vama reći da je to potpisao zamjenik ministra zbog toga što on nije iz bošnjačkog naroda, jer ministar to naravno neće da potpiše, jer to ne odgovara pripadnicima njegovog naroda. Iako su u kabinetu ministra bezbjednosti Sadika Ahmetovića danas najavili zvanično saopštenje o ovom slučaju, ono do večeras nije proslijeđeno medijima. Odgovore na pitanja da li je riječ o novoj ili informaciji od prije 4 godine, kako se spekuliše, na osnovu kojih informacija je lista sačinjena i kakve će se mjere preduzeti, poslanici predstavničkog vijeća trebalo bi da dobiju na nastavku sjednice 16. marta.